Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na idućoj sjednici će u skraćenom postupku razmatrati izmjene zakona o PDV-u, čiji su predlagači poslanici SDS-a Mladen Bosić i Darko Babalj. Ovo je odlučeno na današnjoj sjednici nakon što je SNSD odbio hitno usvajanje ovih izmjena koje bi olakšale poslovanje privrednim subjektima u Bosni i Hercegovini. Predloženim izmjenama zakona o porezu na dodatu vrijednost predviđeno je da se PDV plaća posljednjeg dana u mjesecu, kao i da se poveća prag za obaveznu registraciju privrednih subjekata sa 50.000 na 100.000 maraka. Poslanik SDS-a Mladen Bosić kao predlagač povukao je izmjene iz hitnog postupka, a razlog za povlačenje je izjava potpredsjedavajućeg predstavničkog doma Nebojše Radmanovića, koji je u diskusiji rekao da SNSD nije za hitnu proceduru i da su potrebna dodatna mišljenja. Nisam imao osjećaj da imamo podršku da ovaj prijedlog prođe po hitnoj proceduri na ovoj sjednici. Pristali smo da ide po skraćenoj proceduri, a to znači da se nađe na sljedećoj sjednici u jednom čitanju sa amandmanima da se završi ta procedura. Ja se nadam da će biti dovoljno svijesti kod vladajućih da shvate da se tu ne radi ni o kakvom politikanstvu ili političkom mešetarenju. Ovo je zakon koji treba jednostavno jednoj kategoriji ljudi da obezbijedi lakši život i lakše poslovanje i da će imati to na umu. SNSD je i ranije odugovlačio sa usvajanjem brojnih zakona, provlačeći ih kroz komplikovane parlamentarne procedure, pa mnogi prijedlozi na kraju nisu ni stupili na snagu, poput onih o ukidanju akciza na gorivo i PDV-a na osnovne životne namirnice. Sada tvrde da je ovo odbijanje hitne procedure bilo neophodno, kako bi svi bili uključeni u izradu izmjena zakona o PDV-u. Slično razmišljaju i u HDZ-u. Smatrali smo da ad hoc ne treba donositi rješenje i da smo i mi voljni da učestvujemo u primjedbama i kreiranju samog tog zakonskog rješenja, da dobijemo i mišljenje Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje i u tom pogledu SNSD nema apsolutno ništa protiv kada se sve usaglasi i uskladi da podržimo prijedlog kolega iz SDS-a i PDP-a. U dogovoru sa kolegama koji su predložili zakon o PDV-u suglasi se da imamo prostora za još, da ne kažemo, raspravu o njemu, da nas ga ne lomimo preko koljena. Sjednica je, za razliku od većine prethodnih, protekla bez mnogo rasprava i tenzija, a poslanici su u prvom čitanju prihvatili i prijedlog zakona o slobodi pristupa informacijama na nivou institucija BiH, što treba da potvrdi Dom naroda. Iako je ovo predstavljeno kao korak naprijed na evropskom putu, iz civilnog sektora kažu da je Savjet ministara kao predlagač zanemario mnoge preporuke Evropske unije, nevladinih organizacija i medija, te predložio zakon koji će dodatno otežati pristup informacijama od javnog interesa.